Dame i gospodo, juče su se u susjednoj Srbiji pojavila svjedočenja generala Bratislava Dikića, koji je gostovao na jednoj od tamošnjih televizija, govoreći i obrazlažući svu onu torturu, svu onu muku, svu ono zlostavljanje koje je prošao u Crnoj Gori, ističući i posebno naglašavajući da je njegov glavni mučitelj i glavni organizator svih tih nepočinstava, glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i njegov saradnik, specijalni tužilac Saša Čađanović. Dakle, dobili smo jedno novo svjedočenje, dobili smo jedan novi iskaz koji u potpunosti podržava onu krivičnu prijavu koju je podnio specijalni tužilac Savović, objašnjavajući kako su se u slučaju generala Dikića, kako se u slučaju drugih učesnika u lažnom suđenju vezano za proces poznat pod imenom državni udar, šta se sve dešavalo i kako se zloupotrebljavala državna moć i kako se zloupotrebljavala tužilačka funkcija. Vjerujte, to je jedno od onih teških svjedočenja u kome smo saznali mnogo nečasnih i monstruoznih radnji na koje je bio spreman glavni specijalni tužilac i specijalni tužilac Čađanović. Mi smo više puta pozivali vrhovnog državnog tužioca Ivicu Stankovića da liši slobode Milivoja Katnića, da liši slobode Sašu Čađanovića i sve one koji su učestvovali u mučenju ljudi, a posebno izdvajamo slučaj generala Bratislava Dikića i slučaj gospođe Branke Milić. Nažalost, vrhovni državni tužilac u najboljem duhu dosadašnjeg pravosuđa Crne Gore i tužilačke organizacije, gdje zakoni ne važe podjednako za sve, nego za porodicu Đukanović i ljude iz njegove dvorske kamarile, zakoni važe na jedan način, da ih ne dodiruje ni tužilaštvo, da ih ne dodiruje policija, da ih ne dodiruje nijedan zakon, oni djeluju izvan sistema. I druga primjena zakona u kome se zloupotrebljava državna moć i mimo zakona i mimo ustava muče se i maltretiraju ljudi kako bi se slomili, kako bi se prisilili. Evo general Dikić objašnjava kako su od njega tražili da upravo nas, dvojicu, Srpsku pravoslavnu crkvu, blaženopočivšeg mitropolita, druge visoke crkvene velikodostojnike, predsjednika Srbije i druge ljude, pogotovo tu mislim na ljude iz Rusije, da upetljaju u jednu priču kojom bi oni mogli da mašu na zapadu i da se predstavljaju kao demokrati, da prikrivaju teška kriminalna djela koja su počinili ne samo u Crnoj Gori, nego ih počinili i u inostranstvu. Dakle, vidjeli ste da je sličnim metodama potpisan čitav niz sporazuma o priznanju krivice, jer nisu svi ljudi izdržljivi, niti su svi ljudi hrabri kao što je hrabar general Dikić i kao što je hrabra gospođa Branka Milić. Mnogi su ljudi pokleknuli, donijeli jednostavnu odluku, bolje da priznam i ono što nisam uradio i da potpišem i da idem kući, jer ja ovo maltretiranje, ovo mučenje i ovaj sadizam koji registruje se od strane glavnog specijalnog tužioca i njegovog specijalnog tužioca Saše Čađanovića ne mogu da podnesem, bio je uglavnom rezon ljudi koji su potpisivali takozvane sporazume o priznanju krivice, a kojima sada maše glavni specijalni tužilac kao nekakvim ključnim dokazom da se nešto strašno spremalo 16. oktobra 2016. godine u Crnoj Gori, a građani znaju da je upravo taj lažni državni udar omogućio nezasluženo Milu Đukanoviću i njegovoj kamarili da vladaju Crnom Gorom sve do 30. augusta 2020. godine. Dakle, danas otvaramo veoma važnu priču koja nadmašuje tužilačku organizaciju i kažem, nemamo mi vrhovnog tužioca, vrhovnog državnog tužioca koji bi povukao hrabar potez i uhapsio Milivoja Katnića, Sašu Čađanovića i one ljude koji su mučili građane Srbije i građane Crne Gore. Nemamo, nažalost, to moram da istaknem, u jednom trenutku ni ortake dovoljno hrabre u ovoj skupštini, ljude iz parlamentarne većine s kojima smo zajedno potpisali zakone
da smijenimo Milivoja Katnića, odnosno da upodobimo tužilačku organizaciju i pripremimo za ozbiljnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, nego su zakoni koji su trebali da budu usvojeni prije neki dan i kojim bi se riješilo pitanje tužilaštva u Crnoj Gori, nekako na čudan i volšeban način povučeni iz procedure sa obećanjima da će biti veoma brzo stavljeni na dnevni red, najkasnije do 18. marta, a onda sada dobijemo ono što smo mogli pretpostaviti, izjasnit će se Venecijanska komisija do kraja marta, pa ćemo imati informaciju, izjasnit će se Venecijanska komisija 15. aprila, pa ćemo imati odlaganje u nedogled dokle će tužilačka organizacija na čelu sa Milivojem Katnićem, odnosno glavno specijalno tužilaštvo, nastaviti da radi ovako kako je radilo do sada, zloupotrebljavajući ustav, zloupotrebljavajući zakon, mučeći ljude i nanoseći ogromnu štetu ne samo građanima Crne Gore, nego svim dobronamjernim i čestitim ljudima. Evo, na današnjoj konferenciji za štampu prosto želimo da javno pozovemo naše kolege iz parlamentarne većine i svakako da pozovemo one ljude iz vlade koji su inicirali odlaganje ovih donošenja i usvajanja dva zakona o tužilačkoj organizaciji i tužilačkom savjetu, da ih pozovemo da odmah, a možemo to već da uradimo i 1. marta, stavimo na dnevni red skupštinskog zasjedanja te zakone, da ih izglasamo i da ovo pitanje riješimo na zadovoljenje svih građana Crne Gore, na njihovo zadovoljstvo, što će znati da ćemo dobiti novu tužilačku organizaciju, da ćemo dobiti nove ljude koji će se boriti protiv organizovanog kriminala i korupcije, a ne sumnjamo da ima u Crnoj Gori zainteresovanih, časnih, poštenih pravnika, časnih, poštenih ljudi koji su spremni da rade u interesu zajednice, da se bore protiv organizovanog kriminala i korupcije i u kojem bi podjednako zakoni važili za svakog građanina Crne Gore. Podjednako i za predsjednika Crne Gore, podjednako i za posljednjeg građanina iz nekog od naših gradova u Crnoj Gori. Da, samo ponovim, posle svega što je saopšteno, a u nedostatku odgovornosti, mogu reći čak i hrabrosti vrhovnog državnog tužioca, da uradi ono što bi trebao da uradi u skladu sa zakonom, mislim da je pravi moment da parlamentarna većina, odnosno one stranke koje su povukle potpis sa predloga zakona, da predsjednik parlamenta vrati u proceduru ova dva zakona i da riješimo pitanje tako što bi štetočine uklonili sa onih važnih funkcija sa kojih nanose nemjerljivu štetu građanima Crne Gore. Ovo je za Crnu Goru izuzetno dramatičan trenutak, ovo je za Crnu Goru posebna važna ona, ne samo politička, nego mislim i državna dionica i onaj dio puta koji moramo da pređemo kako bi mogli da kažemo da ćemo da odgovorimo na zahtjeve vezano za tačku 23-24, da odgovorimo na mogućnost da i mi možemo da se među drugim državama u Evropi pohvalimo da smo na ozbiljan i odgovoran način borili se protiv kriminala na prostoru Crne Gore, a kada se borimo protiv kriminala na prostoru Crne Gore, mi se onda borimo i protiv kriminala u čitavom regionu, jer nemojte da imate dileme, glava te kriminalne hobotnice koja je zarobila region nalazi se baš ovdje u Crnoj Gori i ona upravlja jednom rukom s organizovanim kriminalom, a drugom nalazi se na najodgovornim državnim funkcijama. Hvala vam. Dame i gospodo, jučerašnje gostovanje generala Bratislava Dikića na jutarnjem programu televizije Happy još jedan je od krunskih dokaza zbog čega nam je neophodna reforma tužilaštva i reforma pravosuđa po svim osnovama. Uz iskaz koji je dao Paje Velimirović tužilaštvu za organizovani kriminal i korupciju i sve ono kroz što je prošao u tužilaštvu i u specijalnom policijskom odjeljenju pritiskan da upre prstom u Andriju Mandića i mene, uz sve one lažne sporazume o krivici, uz sve one promjene iskaza lažnog svjedoka saradnika Saše Sinđelića, stvorili su se odavno bili uslovi da vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca Ivica Stanković po službenoj dužnosti, ako već nije želio po krivičnim prijavama,
Andrije Mandića i mene pokrene postupak protiv Milivoja Katnića i protiv specijalnog tužioca Saše Čađenovića. Ako tome dodamo i nečinjenje i zloupotrebu službenog položaja Milivoja Katnića u aferi Ničija kuća, kastodi račun, prvi milion, koverta, Klap, Vardar, Abu Dhabi, IRF i desetine i desetine afera u kojima se tužilaštvo selektivno ponašalo, štiteći ljude bliske prvoj familiji, i ako tome dodamo i objavljivanje transkripata poslanika Demokratske Crne Gore i ucjene koje je na javnom servisu Milivoje Katnić jasno poslao poslanicima parlamentarne većine koji su bili prinuđeni da povuku potpise s ovoga zakona i ucjene koje je poslao specijalnom tužiocu Živku Savoviću koji je pokrenuo postupak protiv Milivoja Katnića, stekli su se uslovi, kao što je rekao kolega Andrija Mandić, da koliko sutra šefovi parlamentarnih klubova obnove potpise za predloge zakona o tužilaštvu, kako bi već u martu mjesecu imali zakonska rešenja koja više neće zavisiti od samovolje jednog čovjeka i njegove sumanute osvete prema svima koji ne razmišljaju na političkim i ideološkim osnovama poput Mila Đukanovića. Mi smo u saznanju da su dijelovi Agencije za nacionalnu bezbjednost i tužilaštva koji su sprovodili i provodili mjere nadzora nad političarima i novinarima nakon 30. augusta značajan dio tog materijala sačuvali, dali određenim tajkunima i biznismenima bliskim Demokratskoj partiji socijalista i određenim režimskim tabloidnim medijima kako bi ih koristili u borbi protiv bilo kakve reforme koja bi podrazumijevala lustraciju, donošenje zakona o porijeklu imovine, donošenje zakona o parlamentarnoj istrazi, donošenje zakona o odbrani, donošenje zakona o predsjedniku države i sve ono što bi trebalo po dubini da demontira jedan truli sistem koji nikako ne želi da prihvati mirnu tranziciju vlasti. Zato mi očekujemo da će do 14. marta se voditi jedna brutalna tabloidna kampanja protiv značajnog dijela aktuelne parlamentarne većine. Ta kampanja će prevazići sve ono što je radio portal Udar u periodu avgustovskih izbora. Što se tiče Demokratskog fronta, mogu da objave sve mjere tajnog nadzora koje su sprovodili nad nama, mogu da objave sve telefonske razgovore, mogu da objave sve naše fotografije u restoranima, hotelskim sobama ili bilo gdje drugo, jer mi nemamo šta ni da krijemo, niti se ičega plašimo, ali ponašanje glavnog specijalnog tužioca i ovih struktura koje nikako ne prihvataju poraz od 30. augusta ide u pravcu da su oni potpuno izašli iz granica Ustava i zakona i da mi jedino na ovakav način institucionalan možemo da ih smijenimo i možemo da krenemo u reformu pravosuđa, a koliko mi se čini, niko iz Evropske komisije ni Evropske unije nije kritikovao ove naše predložene zakone, niti smo čuli jedno ime koje je prijetilo klauzulom balansa, naprotiv, čuli smo specijalnog izvjestioca gospodina Tonina Piculu koji je saopštio da je on očekivao da će biti rasprava u crnogorskom parlamentu i mislim da je vrijeme da naše kolege zajedno sa nama restartuju pozicije vezano za tužilaštvo i da se ovo uopšte ne svede na personalan odnos prema Milivoju Katniću, jer on je samo jedna od personifikacija i ako želite pravo da vam kažem, svi ovi njegovi tužioci ispod njega, čast izuzecima, su gori u obavljanju tužilačke funkcije nego što je to on. I još jednom želim da uputim poziv predsjedniku Višeg suda Borisu Saviću da objavi presudu apelacionog suda od 21. novembra 2007. godine i sastav vijeća sudija apelacionog suda koje je potvrdilo oslobađajuću presudu Branu Mićunoviću za ubistvo Radovana Raca Kovačevića ispred kliničko-bolničkog centra. I da ih pitamo da li je član, izvjestilac ili predsjednik tog vijeća 2007. godine bio glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i da li je to bila
preporuke za njegov dalji napredak u službi, jer je dugo bio u nemilosti i Vesne Medenice i Svetlane Vujanović. Također, kolega Andrija Mandić i ja želimo da pozovemo predsjednika vijeća, gospodina Zorana Radovića, koji će odlučivati, odnosno voditi postupak nakon ukinute presude apelacionog suda, da najzad odluči po našim zahtjevima za vraćanje putnih isprava i da najzad odluči, što je još važnije, o zahtjevu gospođe Branke Milić za ukidanje mjere pritvora, jer se žena nalazi već 2,5 godine u ambasadi Republike Srbije, ugrožena su joj sva prava i slobode, prekršene su sve moguće evropske konvencije i valjda imamo i mi pravo kao lideri parlamentarne većine i poslanici u crnogorskom parlamentu da najzad viši sud odluči prema našim zahtjevima i da posle 4 godine dobijemo putne isprave i da nam se posle 3 godine ukine mjera javljanja u Centar bezbjednosti svakog drugog ponedjeljka, za razliku recimo od Velje Belivuka, koji je došavši u Crnu Goru imao svu operativnu, policijsku i bezbjedonosnu logistiku DP struktura koje se nalaze u bezbjedonosnom sistemu i zato i ne čudi što ne postoji nikakav konsenzus oko izbora direktora policije i zato ne čudi što je i vlada sad ušla u ozbiljnu krizu i ne čudi što ćemo morati posle 14. marta da sjednemo sa premijerom Krivokapićem i dogovorimo dalje pravce strateškog djelovanja. Hvala vam. Imate li pitanje? Imate li pitanje? Imate li pitanje? Izvolite. Izvolite. Mi smo ranije saopštili da nećemo podržati nijedno rešenje od sadašnjih kandidata za direktora policije i pozvali smo premijera Zdravka Krivokapića da poništi konkurs koji je raspisala VD direktor uprave za kadrove Jovana Nišević, inače dokazani kadar Demokratske partije socijalista, i da se kroz poništeni konkurs omogući raspisivanje novog konkursa gdje će moći da se kandiduju ljudi koji su eliminisani samo zbog toga što nisu funkcionisali u sistemu Veselina Veljovića, pritom mislim na Dražena Medovića i na Predraga Šukovića. Procedura je sasvim jasna. Prvo, oni treba da se dogovore u vladi koga će predložiti za kandidata za direktora policije, zatim to predloženo rješenje treba da dođe na Odbor za bezbjednost, pa to predloženo rješenje treba da dobije pozitivno mišljenje, a nakon toga treba da ide na plenum i da tamo dobije pozitivno mišljenje. Demokratski front, ponavljam još jednom, neće dati pozitivno mišljenje predlogu koji bude stigao iz vlade premijera Krivokapića i onda je na potezu premijer Krivokapić. Mi već evo 2 nedelje ga pozivamo da poništi taj konkurs i da uđemo u regule poštovanja Ustava i zakona, ali očigledno neki nedobronamjerni ljudi iz okruženja Zdravka Krivokapića utiču na ovakve odluke i onda imamo i haos u bezbjednosnom sektoru. Izvolite. Hvala vam.